Od 27. aprila slijedi ublažavanje mjera Republičkog štaba za vanredne situacije. Još 6 novih slučajeva zaraze u Republici Srpskoj, ukupno 617 zaraženih. U Federaciji BiH ukinut policijski čas i mjera obavezno karantina od 14 dana. U Srbiji 207 novih slučajeva koronavirusa, preminulo 5 pacijenata. Zabrana kretanja i ovog vikenda do ponedjeljka ujutru u 5 časova. Školarci odahnuli, nema testiranja učenika, potvrdila ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Drivić. Na vanrednoj sjednici Skupštine grada Doboja usvojen set mjera za ublažavanje posljedica epidemije koronavirusa. I sutra sunčano, temperatura do 23 stepena.